bend on each one, I'll puff on it. I got some blocks on it, but it ain't enough on it. Go. But damn, a nigga took more guns than roses. Fools is shaking their boots. A visible bully, like the roots disappear. Bad moves, you whack to me. Take them rhymes back to the factory. I see the gimmicks, the whack lyrics, the shit is depressing. Please forget it. You're mad cause my style, you're admiring. Don't be mad, you be inspiring. You see the boy cop, fuck hip hop. That freestyle, you're going to get shot. Not from Houston, but I rap a lot. Pass the gap a lot, the floor got dropped on. When you grab my dick too lazy, It's been 3 years since your last year, but now I'm being fair, your heart is fair. To your gut, hit your girl's butt. I stick, shake it, now she won't sweat. I fast deep, fuck your beat, no relief. I step on stage, girls scream like I'm Keith. You won't be around that shit, my rap. Draga deco, poštovani roditelji, priveli smo kraju i drugi dan takmičenja na već uveliko tradicionalnom turniru prijateljstva koji je doživeo svoju 12. reprizu. Nije mala stvar i zaista veliko priznanje organizatoru, veliko priznanje školi fudbala Vojvodina na zaista jednom lepom turniru na jednom visokom nivou. Turnir je zaista prelepa, prelepim ste ga učinili vi, pre svega ova deca i vi koji ste ih bodrili, zaista ste bili na visokom nivou i svaka čast na tome. Prvo ćemo dodeliti u kategoriji 2013. godište medalje i pehare i pojedinačne nagrade, oni su najmlađi i oni su najnestrpljiviji. Najbolji golman u kategoriji 2013. godišta je golman Dragan Janković, Nacional Bijeljina. Čestitamo. Pehar će dodeliti Kostić, sportski direktor i tehnički direktor škole fudbala Vojvodina. Najbolji strelac je Strahinja Živković, Crvena zvezda. Predsednik Vojvodine Slobodan Grabovica dodelio. Nagradu za najboljeg igrača u kategoriji 2013. godišta dodelit će naš proslavljeni i najuspešniji
srpski fudbalski trener Milovan Rajevac, po kome je ovaj sportski centar nosi ime, i molim vas da ga pozdravite jednim velikim aplauzom. Najbolji igrač je Vukašin Mijatov Bistrica. Kako to u završnim utakmicama detalji odlučuju, ima nagrada i za četvrto mesto, a ono je osvojila ekipa Bambi iz Zrenjanina. Treće mesto, fudbalski klub Crvena zvezda Beograd. Drugo mesto i iznenađenje najprijatnije turnira, nepoznanica za mnoge, škola fudbala Nacional iz Bijeljine. Čestitamo! I nekako po navici, prvo mesto, škola fudbala Bistrica iz Novog Sada. Čestitamo! Molim sve tri ekipe da se tamo kod gola pomere, da napravimo jednu zajedničku fotografiju za uspomenu sve tri, odnosno sve četiri ekipe. Sada ćemo preći na pojedinačne nagrade u kategoriji 2011. godišta. Najbolji golman je Matija Božović Žarkovo. Matija je dobar golman, ali ima i sjajne navijače. Najbolji strelac je Strahinja Živković, Andrija Lalović, Čukarički. Najbolji igrač također dolazi iz fudbalskog kluba Čukarički, a on se zove Relja Mijailović. Nagradu će dodeliti Milovan Rajevac. Treće mesto u kategoriji 2011. fudbalski klub T6 Nika iz Borče, Beograd. Drugo mesto sasvim zasluženo pripalo je fudbalskom klubu Žarkovo. U derbiju Banovog Brda u finalu bolji je bio slavniji, iskusniji, veći tim fudbalski klub Čukarički, prvo mesto. Čestitamo! Same number, same hood, it's all good. And if you don't know, now you know, nigga. Bocho! Prelazni pek. A sada najsvečaniji deo ovog ceremonijala. Ono što je svojstveno samo velikim manifestacijama, jedan prelazni pehar koji zaista nemate prilike da vidite ni na jednom turniru, on se svake godine dodeljuje ovoj kategoriji. Ove godine sasvim zasluženo pehar će biti u vitrinama fudbalskog kluba Čukarički.
Prehar će predati zajedno Milovan Rajevac i Slobodan Grabovica. Brunches, interviews by the pool, considered a fool cause I dropped out of high school. Stereotypes of a black male misunderstood, and it's still all good. Još jednom čestitke svima, još jedan put ponesite najlepše uspomene iz starih Banovaca, iz škole fudbala Vojvodina i zakazujemo vam novo druženje sledeće godine na ovom istom mestu. Srećan povratak kućama, živeli i sve najbolje. Genesis, when I was dead broke, man, I couldn't picture this. 50 inch screen, money green leather.